ima sve buras. ABS, klima, prvi vlasnik, nema puno kilometara. Ma di ćeš bolje za te pare, e? Toliko. Ma nemoj uopće razmišljat, odmah ga uzmi. Europska unija ti je pred vratima, euro dolazi. Pa cijene će ići u nebesa da je to strašno. Euro nećemo uvesti još nekoliko godina nakon što Hrvatska postane članica Unije. Osim toga, od 12 novih članica tek je njih 5 uvelo euro. A kad budemo spremni za taj korak, imat ćemo više godina za prilagodbu. Uostalom, analize pokazuju da je euro u svim zemljama Unije pozitivno djelovao na gospodarstvo, pridonio stabilnosti, transparentnosti cijena i konkurentnost na europskoj razini. A to nek drugima proda foru da mi zbog eura hoće skuplje prodat auto. Tu pripadamo.